Imamo 7 radionica i to su prevazilaženje stresnih konfliktnih situacija, osnove fotografije, gluma, osnove šminke, javni govor, lični razvoj i završna izložba koja će biti znači, na kraju decembra. Realizovat će se neke u klubu za mlade, to je prevazilaženje stresnih situacija, zatim osnovi fotografije, klub i teren, gluma u Narodnom pozorištu Kruševca, osnovi šminke, klub Kulturnog centra Kruševac, javni govor, klub Kancelarije za mlade, grafički dizajn, ekonomska škola i lični razvoj takođe u klubu Kancelarije za mlade. Takođe imat ćemo i sertifikovane obuke za mlade koje finansira Ministarstvo turizma i omladine i ove godine. Prošle godine je bio uspešan projekat, mladi su zadovoljni, tako da i ove godine ćemo i taj projekat nastaviti da radimo sa njima. I tu ćemo imati kurs knjigovodstva, osnovni nivo, engleski jezik B1 nivo, nemački jezik A1 nivo, kurs relaks masaže, osnovni nivo, obuka za muško-ženskog frizera i obuka za manikir i pedikir. Ukupno 50 mladih uzrasta od 18 do 30 godina moći će da završi ove obuke i da koristi u nekom narednom periodu rada.